Otvoren je drugi evroatlantski kamp Rijekt 2009. Šestodnevni skup na glavi Zete organizuje Nikšićki Alfa centar sa ciljem da se osnaži javna debata u vezi sa članstvom Crne Gore u NATO-u. Regionalni evroatlantski kamp pohađaće 80 mladih iz 12 zemalja, a učestvovaće i predstavnici ministarstava odbrane iz 8 zemalja regiona. Predavači i polaznici kampa bit će fokusirani na 4 pitanja: NATO, naučna i tehnička saradnja, NATO, ekologija i zaštita životne sredine, učešće u mirovnim misijama i regionalna bezbjednost i saradnja. Skupa ovdje u sljedećih 5 dana nećemo donijeti odluku da li će Crna Gora biti član Sjevernoatlantskog saveza ili neće. Siguran sam jedno, a to je da ćemo se upoznati, da ćemo se družiti, da ćemo u razgovoru sa našim iskusnim predavačima saznati mnogo toga što nismo znali. Saznaćemo mnogo o samom karakteru Sjevernoatlantskog saveza, o mehanizmima, o načinima rešavanja i odlučivanja, o tome šta članstvo u NATO znači za Crnu Goru, za njene građane i za građane svih zemalja u regionu i za građane čiji vi predstavljate ovdje danas.